pozorišnoj sali Kulturnog centra Lukijan Mušicki sinoć je održan koncert vojvođanske tamburaške muzike u izvođenju tamburaškog orkestra Gospon Tamburaši i solista Melinde Morvaj i Aleksandre Padrov. Posetioci su imali priliku da čuju mađarske romanse i čardaše, kompozicije umetničke muzike, autorske kompozicije tamburaškog orkestra Gospon Tamburaši, kao i tradicionalne i narodne pesme na srpskom i mađarskom jeziku. Prožimanje tradicije i kulture dva naroda na najbolji način može se uočiti i osjetiti kroz muziku. A premda je koncert bio zamišljen kao veče srpsko-mađarskih pesama, njegova poruka je da se putem muzike prevazilaze nacionalne i verske razlike među narodima, te u ovom slučaju i produbljuje prijateljska veza između Srba i Mađara u opštini Temerin.